Nova godina, nova poskupljenja, a poskupljenja na početku godine nisu zaobišla ni šumarstvo. Najavljuje se poskupljenje drvnih sortimenata. Da li bi moglo doći do poskupljenja ogrjevnog drveta? Provjerit ćemo u nastavku. Detalje zna naš Nedim Poriš, koji je u ovim trenucima na Igmanu. U prvom uključenju smo ga vidjeli jedva od guste magle u Sarajevu, no na Igmanu je, čini mi se, situacija mnogo drugačija. Nema magle i čini mi se da je sunčano. Nedime, jesu li izvjesna poskupljenja drva za ogrjev? Naravno da jesu, i poskupljenja su tu. Faktički Sarajevo šume su objavili novi cjenovnik i poskupljenje je već prisutno od početka ove godine, od 15 do nekih 18%. U pravu si, Jasmina, sunčano je vrijeme, nema magle, čist zrak ovdje na Igmanu, na Velikom Sopolju, taj intenzivno radaju. U nastavku ćemo govoriti o tim radovima. Šuma iza mojih leđa ima, šuma ima drveta, kad ima drveta trebalo je biti i za ogrjev, ali pitanje je sada na ova poskupljenja, hoće li građani moći to sebi priuštiti. Svakako, detalje tražimo kod našeg gosta, sa nama ovoga jutra je Samir Omerović, direktor Sarajevo šuma. Dobro vam jutro, i evo zbog čega poskupljenje samog drvnih sortimenata kod Sarajevo šuma. Dobro jutro, Nedim, i dobro jutro svim gledalcima. Pa vidite, proteklu 2022. godinu, bez obzira na vrlo, vrlo izražena poskupljenja koja značajno utiču na nivo proizvodnje i poslovanje preduzeća šumarstva uopšte, mi nismo radili neka poskupljenja iz prostog razloga, zato što smo osjećali tu potrebu da prije svega najugroženijim kategorijama, odnosno onima koji nabavljaju ogrjevno drvo, kao i našim drvoprerađivačima, ne pristajemo još i na muku, što se tiče tih stvari. Međutim, prošlu godinu nismo radili nikakva poskupljenja i mi smo najavili da će vjerovatno za 2023. godinu doći do blagog poskupljenja šumskih drvnih sortimenata. Mi smo izvršili odgovarajuće analize, radili upoređenje sa drugim šumarstvima u okviru federacije, odnosno Bosne i Hercegovine, i pratići sve te trendove, a istovremeno i pratići odgovarajuća poskupljenja, najviše poskupljenja nafte, kao i ostali repromaterijala i usluga koje su neophodne za izvođenje radova u šumarstvu, došlo je do tog jednog poskupljenja svih šumskih drvnih sortimenata, negdje u prosjek između 15 i 18%. Taj cjenovnik je naravno uređen u okviru preduzeća, kao prijedlog je dat Ministarstvu privrede, i Ministarstvo privrede je prije nekoliko dana potvrdilo taj cjenovnik i cjenovnik je trenutno objavljen na web stranici, odnosno objavljen je na stranici kantonalnog javnog poduzeća Sarajevo šuma. Sada kad govorimo o drvnim sortimentima, nekako socijalna osjetljivost je najinteresantnija u vrijeme inflacije. Hoće li i dalje građani, udruženja penzionera, sindikati imati pravo da naručuju drvo kod Sarajevo šuma po nekim povoljnim cijenama? Bavite, cjenovnici se radi u smislu da je to jedinstveni minimalni cjenovnik. I ispod tih cjenovnika se ne može ići. Međutim, mislim da bi se u ovom smislu, obzirom da mi radimo odgovarajuću reformu i reorganizaciju preduzeća, tako da pokušavamo da uredimo i nastojimo da uredimo te procedure prodaje i trenutno smo u toku izvršenja tih stvari, jako je važno da se u narednom periodu između javnog poduzeća Sarajevo šume i resornog ministarstva, odnosno vlade i kantona Sarajevo, postave odgovarajući načini kako se može i socijalno ugroženim kategorijama pomoći. Kao subvencija neka? Jeste, subvencija. Mislim da se to lakše može raditi preko javnog poduzeća Sarajevo šume, i mi ćemo nastojati sad da u narednom periodu toku ove godine proširimo svoju paletu svojih proizvoda, tako da to više neće samo biti ogrjevno drvo u oblom stanju, nego vjerojatno će se raditi i ogrjevnom drvetu, sitno cijepanom drvetu, gdje ćemo na takav način nastojati, ukoliko postignemo dogovor sa resornim ministarstvima, da se to isporuči prema onim socijalno ugroženim, odnosno najugroženijim kategorijama stanovništva. Koliko je metar drva sada, evo, cjenovnik je novi? Vidite, sa po novom cjenovniku metar drva bi trebao da bude negdje oko 150 maraka, znači to je metar drva, a kubik u oblom stanju je 95 maraka. 95 maraka. Naravno, to bi bilo sa prevozom. Peletara, šta je sa njom, nekako se čeka na tu peletaru? Rekli smo da grijna sezona, evo tu je, pa su data su neka obećanja. Za sada, kakve informacije imate, kako teče taj javni poziv?
Vi znate da smo imali jedan već javni poziv za kupovinu zemljišta. Nažalost, taj javni poziv je poništen iz razloga što od 6 ili 7 ponuda nijedna nije bila tehnički zadovoljavajuća, odnosno nijedna ponuda nije odgovarala onim propozicijama. Sutra, ako Bog da, krajnji rok za drugu objavu javnog poziva zemljište i ja se iskreno nadam da će ovaj put biti zadovoljavajući ponuda, da će komisija među tim ponudama moći da odabere onu koja je najbolja kako bismo mogli dalje da nastavimo proceduru u daljem procesu i za peletaru uopće i za iznalaženje ostalih dozvola i svega što je neophodno za izgradnju postrojenja. Koji su neki rokovi? Pa, rok u sporazumu je do kraja 2023. godine. Nadam se da se to može ispoštovati ukoliko ne bi bilo previše ovih raskola u toku tenderskih procedura, jer tenderske procedure su uvijek neizvjesne, nikad ne znate šta će se dogoditi, jer to je u svu dobru volju. Kad nešto objavite, prođe po nekoliko mjeseci, onda dobijete ponude i onda na jedan put imate tehnički neodgovarajući ponude, naravno to se ne može prihvatiti, jel? Kao takvo mora se obnavljati, pa dok se to poništi, ponovo objavi, dok ponovo prođu rokovi, dok dođemo do toga, gubi se vrijeme. Čekamo lokaciju uglavnom. Evo za kraj moram svakako reći da se tu radi intenzivno na streljaštvu, odnosno streljani na Igmanu, zato što je Sarajevo domaćin nordijskih disciplina u okviru evropske, dakle šumske nordijske disciplina sami takmičenja šumara. Radite intenzivno, dakle ovdje na velikom polju, čeka nas jedan veliki događaj. O čemu se konkretno radi i kako trebaju sami radovi? Pa u periodu između 5. i 11. februara, ako Bog da, treba da se održi 53. FNS, odnosno to je evropsko takmičenje, jel, šumara u nordijskim ski disciplinama. Jel. Još 2017. 18. godine započete ta inicijativa, međutim zbog godina COVID-a i ostalog, onda je se prolongirala i evo sad smo tek do 2023. godine došli u poziciju da imamo sve potvrđeno za održavanje jednog takvog velikog takmičenja. 2006. godine je održan FNS, ovdje isto tako na velikom polju, i evo sad 2023. godine. FNS je jedno od najvećih takmičenja šumara i uopće u nordijskim ski disciplinama u okviru te vrste sportova. Ovaj put vlada kantona Sarajevo je krenula sa jednim dugoročnim rješenjima gdje želi i nastoji da se veliko polje uredi u takvom smislu da postane jedan moderni nordijski ski centar. I evo kao što vidite iza naših leđa, ovdje na mjestu gdje je bilo strelište gdje se obavljalo takmičenje u nordijskim disciplinama za vrijeme olimpijade i sami se sjećamo kako je to bilo zapušteno, sad se radi rekonstrukcija i ovo će ako ovoga uskoro biti jedno od najmodernijih evropskih strelišta za obavljanje streljaštva, odnosno gađanja tokom takmičarskog dijela u nordijskim ski disciplinama, a s druge strane isto takvo strelište se može koristiti i za obavljanje streljaštva kao takve aktivnosti u smislu sporta. S druge strane, vlada kantona Sarajeva intenzivno ulaže da se cjelokupno veliko polje ambijentalno uredi, da ono što smo do sad ovdje imali, što je uglavnom samo posjećalo na one ostatke iz vremena olimpijade, da se ovaj put veliko polje uredi i da se kao takvo privede svojoj namjeni. Da ovo bude jedan istinski sportski rekreacioni centar na kojem će svi naši građani, a isto tako i sportska društva, takmičarski dio održavanje raznih manifestacija moće da se odvija. Više milijuna. Dakle, u februaru na nordijskim disciplinama za evropsko takmičenje šumarstva. Hvala vam lijepo. Dakle, nisu samo šumari, oni koji idu u šumu sjeku drva, ima tu nisu. I sportska disciplina. Hvala vam lijepo, Samire, za izvanredno vrijeme. I evo, dakle, toliko sa velikog polja Igmana. Čuli smo FNS-u, čuli smo o poskupljenju drveta. Dakle, kubni metar drveta trebao bi iznositi po novom cjenovniku 100 konvertibilnih maraka kod Sarajevo šuma.